Ovo je moj prvi boravak u Bosni i Hercegovini. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje i što imam priliku razgovarati sa ministrom i sa ostalim organima vlasti o našem tekućem portfelju u Bosni i Hercegovini, koji između ostalog uključuje i projekt zaštite od poplave Sava-Drina, projekt unapređenja vodosnabdijevanja i također projekt poljoprivrede. U projektu vodosnabdijevanja već su potpisana 2 ugovora, tako da očekujemo početak implementacije. I što se tiče projekta poljoprivrede, tu je došlo do malog birokratskog zastoja sa procesom ratifikacije, tako da smo razgovarali kako to otkočiti da se što prije počne sa implementacijom projekta na korist cjelokupnog stanovništva. Danas imamo u posjeti gosta koji, evo, prema našim informacijama u prosjeku nekih 5 do 7 godina obiđe ove prostore. Znači, radi se o nekome ko je u Washingtonu, ko direktno kada je u pitanju Svjetska banka i zadužen za ovaj region. Ono što je bitno, razgovarali smo danas oko projekta vodovoda i kanalizacije. Imamo već 6 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koje su ušle u ovaj projekat i mislim da ćemo i dalje nastaviti sa realizacijom ovog projekta. Danas smo dobili ubjeđenje i od Svjetske banke, a znamo da postoji potreba naših lokalnih zajednica gdje Vlada Republike Srpske servisira ove projekte. Krajnji korisnici su naše lokalne zajednice. Nadalje smo razgovarali o projektu Sava-Drina gdje smo već 60% ovog projekta realizovali. Ostao je da se završi preostali dio tog projekta. Sve ono što se odnosilo na vodozaštite objekte, navodnjavanja, ispitivanja i tako dalje. I mogu reći da sam zadovoljan sa ekipom ispred ministarstva koja je danas, pri informacije koje smo mogli čuti, da imamo pohvalu od strane Svjetske banke da svi projekti, kada je u pitanju Republika Srpska i kada je u pitanju resor koji mi predstavljamo, apsolutno ne kasne. Kada je u pitanju projekat poljoprivrede, kako ga mi zovemo, a to je odgovor poljoprivrede i na klimatske promjene i na sve ono što je trenutno aktuelno, koji je veoma sadržajan, imamo jednu administrativnu kočnicu koja se odnosi na ratifikaciju Savjeta ministara. Ja se iskreno nadam, konkretno da ne bi imenovao, ali evo, gospodin Helez je bio neko koji je na nekakav način privremeno zaustavio ovaj projekat. Ja se nadam da ćemo svi i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini shvatiti koliko je značaj ovakvih projekata. Ovo su integrisani projekti, oni su vezani i za građane Federacije Bosne i Hercegovine i da će ovaj projekat što prije biti otkočen kako bi krenuli u realizaciju ovog projekta. Sve u svemu pričamo o 3 grupacije, 3 vrste projekata koje imamo sa Svjetskom bankom. Prvi projekat, kao što sam vam već rekao, je u jednoj fazi poodmakloj. Samo završavamo sa lokalnim zajednicama, a drugi projekat možemo reći da se završava ovaj pretežni dio i da smo već danas razgovarali o drugoj fazi koja je veoma bitna, koja obuhvata i gradove Prijedor, Bijeljinu, sve one gradove gdje smo do sada imali i probleme sa poplavama i želim da kažem da sam danas, prije nego što ću doći u Bijeljinu, zvao i gradonačelnika Bijeljine na nekakav način da pokušamo ažurirati sve ono što se odnosilo na završetak radova na Drinskom nasipu kako bi mogli ovaj projekat kandidovati da li ponovo Svjetskoj banci ili nekom drugom, imajući u vidu da regule Svjetske banke podrazumijevaju nekakav model rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koji nije klasična eksproprijacija i administrativna mjera. Nažalost, imam informaciju, barem kako sam dobio iz kabineta gradonačelnika, da danas nije tu, ali sigurno da ću naći vremena ukoliko i on bude smatrao, a mislim da nam je svima u cilju, da osim GOK-a koji smo ovdje radili, osim svih mjera koje smo radili, se završi i izgradnja na Drinskom nasipu. Koliko novca je riječ, ali to kredit i koji su to 6 lokalnih zajednica i koji su konkretno projekti vodozaštite? Da, radi se o kreditu gdje se Vlada Republike Srpske pojavljuje kao nosilac kredita. Zavisi od projekta. U ova 3 grupacije projekata su različiti uslovi, različiti načini finansiranja, ali u sve 3 projekta za sada bez druge faze radi se o nekom iznosu od skoro 100 miliona konvertibilnih maraka. Znači, prvi projekat je 28 miliona, drugi projekat je 32 miliona i ovaj treći projekat o kojem smo pričali je također 30 miliona, ali sve ono u ovom momentu što radimo i pripremamo zavisi onog momenta kada
bude, da tako kažem, odobren, pričamo o ovoj trećoj fazi, o trećem kreditu za poljoprivredu, tada ćemo tačno vidjeti u kojoj fazi, koji projekti i koliko će biti odobreno. Mi smo naravno kandidovali sve ono što je bitno i zato sam upravo i naveo nekoliko naših lokalnih zajednica gdje smo imali probleme i ranije i znali da treba tu da intervenišemo. Naravno tu su uz Prijedor i Bijeljinu i Laktaši, ne mogu se sad tačno sjetiti koje sve opštine, a kad je u pitanju projekat prvi, ako sam dobro razumio, koji sam je pitali za vodovod, znam da je tu Doboj, Prnjavor, Laktaši, opštine koje, mislim i Trebinje, koje jednostavno one opštine koje su se prijavile. To je javni poziv svim našim lokalnim zajednicama da uz sredstva Svjetske banke rešavamo ovu aktualnu problematiku koju imamo kada su u pitanju vodovod i kanalizacije. Kad govorite o ovim projektima vodovoda i kanalizacije, oni ne zavise od dobre volje Sarajeva? Ne, oni su, da tako kažem, u fazi realizacije i ono što je najbitnije, oni zavise od dobre volje lokalnih zajednica, od njihove spremnosti da uđu u ove projekte, pripreme tehničke dokumentacije, riješenih imovinsko-pravnih odnosa, odluke Skupština jedinice lokalne samouprave i svega onoga što podrazumijeva regule i pravila Svjetske banke. Ja nisam najbolje razumjela treći projekat oblast poljoprivrede. Šta je konkretno tu? Tu smo planirali jedan značajan dio kada je u pitanju navodnjavanje, integrisani sistem navodnjavanja kao jedan pilot projekat koji je upravo rađen ovdje u Bijeljini, pokrio bi cijelu Republiku Srpsku. Planirali smo nadogradnju informacionog sistema kada je u pitanju praćenje zemljišnih resursa, kada je u pitanju sve ono što radi Agencija za agrarna plaćanja. Vi dobro znate da mi sada imamo putem aplikacija da pratimo sjetvene površine, površinu, oblik, namjenu parcele. Imamo jedan dio značajan koji se također odnosio i u podršci šumarstvu, koja bi bila kroz onaj dio projekta koji smo planirali u nekoliko faza. I u stvari to se radi, projekat se zove Odgovor na klimatske promjene koje se dešavaju, odgovor poljoprivrede. Tu smo u svakom slučaju planirali i danas smo razgovarali, možemo razgovarati i o skladišnim kapacitetima, možemo razgovarati i o protivgradnoj preventivi. Evo, želim da vas obavijestim da prije neki pola sata je naša protivgradna preventiva djelovala i dajte da iskoristim priliku da uvijek ne bude neka ružna vijest. Želim da napomenem da smo i danas isplatili 4 miliona i nešto, 4 miliona i 200 hiljada konvertibilnih maraka našim tovljačima svinja, goveda i mislim da smo imali i jedan dio koji se odnosio na sve ono što nije bilo isplaćeno pravnim licima, jer smo imali multilateralnu kompenzaciju kada smo isplaćivali fizičkim licima i da kažem da je dinamika isplate posticaja dosta bolja nego što je to u prošloj godini, da sve oni koji imaju rješenja, evo ićemo ovom dinamikom. Ja se iskreno nadam da u što skorije vrijeme završimo sa svim obavezama iz prošle godine.